Pa ipak, razlog njegovog sastanka sa Vučićem i Dačićem u zgradi vlade Srbije u Beogradu nisu bile sanacije šteta od poplava, nego navodne izjave turskog premijera Recepa Tayyipa Erdoğana. Komentarišući kako ga je turski ambasador u Beogradu Mehmet Kemal Bozaj jutros uvjerio da izjava o ratnim brodovima i 100 miliona Turaka ne postoji, Vučić je rekao: "Želimo dobre odnose sa Turskom, ali također želimo i Tursku i sve ostale da zamolimo, jer predsjednik Dodik me upozorio ne na tu izjavu, već mi je rekao da su ti pritisci permanentni." Izjavu su demantovali i iz ambasade Turske u Bosni i Hercegovini. Turska je protiv bilo kakvih separatističkih retorika i retorika podjela. Pozivam krugove i medije koji su u javnosti objavile tu nepostojeću izjavu da budu ozbiljni i odgovorni u svom radu. Međutim, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik u to nije povjerovao. Istakao je da izjava zaista postoji i rekao da Turska oduvijek gleda na Bosnu i Hercegovinu kao na svoje dvorište. Erdoğan je to rekao. Ako može da zabrani Twitter, može da skine svoju izjavu sa nekih medija. Prema tome, apsolutno što se nas tiče, provjerili smo naravno neke procedure. 3 dana je ta vijest kolala po nekim portalima, a kada je jedan ozbiljni list, i to ne srpski, zatražio od turske ambasade da potvrdi ili demantuje, 3 dana nakon toga nije dao nikad odgovor i onda se pokrenula lavina kada je večernji list iz Zagreba objavio tu vijest. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da ima mimoilaženja i u odgovorima diplomatskih predstavnika Republike Turske u regiji. Kako ja saznajem, nisu sve ambasade Republike Turske u regionu pružili isti odgovor. Mi očekujemo i da međunarodni faktori reaguju, jer bilo je dosta reagovanja na bilo kakve izjave koje dolaze iz nekih drugih strana. Kada dođe demanto samog Erdoğana, njegovog potparola, ili pak je u najmanju ruku i ministra inostranih poslova Turske, bit će sklon da vjerujem da je tako. Ali toga demantija nema. Tokom sastanka više puta je istaknuto da je davanje ovakvih i sličnih izjava suprotno težnjama očuvanja stabilnosti i mira na Balkanu. U nastavku Ben Info, Vox Populi i Mimo Šahinpašić. Hvala vam lijepa. Poštovanje, dragi gledaoci. Kakva nam je država? Kako se sprovode zakoni? Svjesni smo toga, ali oglas objavljen nedavno u jednim ovdašnjim novinama dovoljno govori za sebe. Naime, nije u pitanju šala, nego oglas u kojem se doslovno kaže: radimo usluge legalizacije bespravno izgrađenih objekata. Najpovoljnije. Kraj oglasa. Ljudi moji, može li niže? Ali idemo dalje. Nažalost, mnogih, završeno je svjetsko prvenstvo u fudbalu. Lijepo prvenstvo, dobre utakmice, jeste da je suđenje pokvarilo kompletan utisak, ali ako uzmeš u obzir da je FIFA, ista organizacija koja je Messiju dala titulu najboljeg na prvenstvu, ta koja određuje sudije, onda smo još i dobro prošli. I kako ode fudbal svjetski, tako iz rupa u prvi plan izmiliše oni koji su trpili mjesec dana da nisu u centru zbivanja. Oni koji su glavne zvijezde medijskog neba ovdašnjeg. Oni koji se nazivaju političarima, kako to smiješno zvuči. Kakva je to šega i cirkus, ljudi moji. Da čovjek ima kakvu takvu sigurnost i stabilnost u životu, pa da se može smijati ovim koji nam život kroje. Ali, nažalost, gledaš i svjestan si njihovih igara u kojima ćemo na kraju mi uvijek biti donji. Izbori su nam prioritet. Izbori i kandidati su već naslovnice. Izbora ćemo valjda jesti u narednih mjeseci nešto dana. A da se samo postavi par pitanja onako normalno rezonujući. Eto, 2 pitanja. Ima li ta centralna izborna komisija namjeru, samo ima li namjeru napokon poslije skoro 2 decenije pozabaviti se mentalnim zdravljem onih koji će nas voditi u narednom periodu? Hoće li napokon kandidati podnositi tom i takvom ciku na uvid potvrde o mentalnom stanju svom? Zar je moguće da možeš gluho bilo biti mentalno nestabilan, da iz respekta prema tim bolesnicima ne upotrijebim neku težu riječ, i biti kandidatom za najviše funkcije u ovoj zemlji? I drugi upit, nije li Vijeće Europe dovelo u pitanje održavanje oktobarskih izbora rješavanjem rebusa zvanog Sejdić-Finci? Jesu, jeste i ušutili se. Toliko o brigama Europe i zanimanju iste za dešavanja u ovoj crnoj rupi zvanoj država Bosna i Hercegovina. Baš ih briga, jednostavno kazano.
Portal, pazi vamo naziva, Balkanđije.net, objavi potpunu izmišljotinu vezanu za turskog predsjednika Erdoana i Dodik nadigne srpstvo i Vučića. Jadi moji, Erdoan 4 rata u svom okruženju ima i njemu je sad kao stalo od ovdašnjih muslimana i nekakvi prijetnji. Ali izbori su pred vratima, diži torove na mobilizaciju. Kad sam kod Turske, njihovi ratni brodovi uploviše bez ikakvih problema u Veneciju, pa nakon toga u Split. I zamisli, molim te, nema problema oko turizma, ali kad hoće da uplove u Neum, onda je to problem. Hrvatima u Splitu niti jednog trenutka ne smetaju turski brodovi, ali Hrvatima u Neumu to je pitanje u rangu biti ili ne biti. Izbori u Bosni i Hercegovini su čudo koje bi stvarno trebalo biti analizom nekog ko bi sa strane napisao šta i kako se radi, a knjiga i segmenti iste bi za čitaoce sasvim sigurno bili u rangu Ripleyevog vjerovali ili ne. I onda se neko pita što mi je žao što je završilo svjetsko prvenstvo u fudbalu. Toliko od mene za večeras, vraćamo se ovdje Info. Hvala kolega Mimo. Mi nastavljamo vijestima iz svijeta. Američki državni sekretar John Kerry ponovo će danas razgovarati sa iranskim kolegom Muhammedom Javadom Zarifom, najavio je zvaničnik State Departmenta. Ovo je inače bio treći dio njihovih pregovora. Upitan od strane novinarima da li je ikakav napredak napravljen po pitanju nuklearnog naoružanja Irana, Kerry je istakao i odrešito odgovorio ne. Pregovori i dalje traju. I Bliskom istoku potrebni su pregovori i to mirovni jer raketiranja na i iz Gaze ne prestaju. Na hiljade stanovnika napustilo je Gazu strahujući da bi njihove kuće mogle biti sljedeća meta izraelskih napada. Jutro su izraelski vojnici ubili palestinskog mladića, a tokom dana Izrael je podigao optužnicu protiv 3 Jevreja za otmicu i ubistvo ovog mladića. U saopćenju izraelske vojske navodi se da je sinoć iz Gaze na Izrael ispaljeno 20 raketa, a eksplozije su odjekivale i tokom dana. Antiraketni izraelski štit Čelična kupola neutralizovala je dejstvo 7, dok je 13 Hamasovih raketa palo na izraelsku teritoriju. Izraelski predsjednik smatra da je skrivena želja svih predstavnika prestanak oružanih sukoba. Mislim da potreba za prekidom vatre raste svakog trenutka. Niko ne vidi ništa svrsishodno razmjeni vatre. Mislim da je ili otvorena ili skrivena želja svih da se postigne prekid. Sa druge strane, samo u posljednjim napadima Izraela na Gazu najmanje 9 osoba izgubilo je život, a 73 su povrijeđene. Međutim, vođa Hamasa Al-Masri ističe da je dužnost odbrambenih snaga boriti se protiv okupatora i braniti slobodu zemlje nakon što je ona napadnuta. Zločini okupatora su nemilosrdni. Na samom vrhu neprijateljskih meta su kuće ljudi koje se bombarduju. I ovo je pokazatelj kriminala i terora i toga ko je počeo agresiju. Okupator je to učinio. Odbrana nema drugog izbora nego da brani narod od bilo koje agresije svim silama i sredstvima. A izraelske snage namjerno ili ne pogodile su i historijsku džamiju Al-Nur koja je pretrpjela veliku materijalnu štetu. Uništen je i veliki broj stambenih jedinica i automobila. Izraelska vojska saopćila je da je tokom protekle noći izvela artiljerijske napade na 40 ciljeva u pojasu Gaze. U međuvremenu predstavnici Ujedinjenih nacija obišli su danas izbjeglice iz Gaze koje su usred granatiranja bile primorane napustiti svoje domove. Mi smo protiv agresije na Gazu i ubijanja nevine djece. Palestinske izbjeglice sklonište su našle u školama koje pripadaju Agenciji Ujedinjenih nacija, a prema izjavama svjedoka, narod je dobio obavijest da zbog mogućih napada Izraela na sjever Gaze treba napustiti svoje domove. A članovi Udruženja za društvena istraživanja i komunikacije danas su i u Sarajevu održali mirni protest ispred zgrade Ujedinjenih nacija povodom granatiranja pojasa Gaze. Od UN-a su tražili da što prije djeluje i spriječi masovno izraelsko bombardiranje pojasa Gaze. Otvorenim pismom koje su pročitali putem razglasa pozvali su međunarodnu zajednicu, akademsku zajednicu, sindikate i studente da pokažu potporu i solidarnost stanovnicima Gaze. Rat u Gazi predstavlja prijelomnu točku. Svijet ne može šutjeti pred činjenicom da je Izrael izazvao rat. Pa ja sam došla sa soldašim, sa narodom Gazi, čisto sa nevinim žrtvama, sa djecom, sa porodicama koji ginu. Pretpostavljam vijest u OBN Info dolazi nam iz francuske prijestolnice. Naime, francuski predsjednik François Hollande danas je izviždan dok je u otvorenom automobilu pozdravljao vojsku na Jelisejskim poljima povodom Dana Bastilje. Hollanda su izviždali članovi pokreta Hollande ostavka kojeg predvodi David van Hemerlijk.
Ubrzo nakon incidenta David je priveden u policiju pa ponovo pušten, a na društvenoj mreži Twitter je napisao poruku. Kako je to i kakav je to zločin izviždati predsjednika? Praznik 14. juli je dan slobode i ljudskih prava. Imamo pravo da negodujemo. Francuski predsjednik, koji je veoma nepopularan u svojoj zemlji, i prošle godine je izviždan. Francuska danas obilježava svoj nacionalni praznik tradicionalnom vojnom paradom na Jelisejskim poljima u Parizu. I za kraj još informacija o vremenu. Sutra će u Bosni i Hercegovini preovladavati umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Prije podne slaba kiša se očekuje ponegdje u istočnim područjima, a tokom dana kiša, pljuskovi i grmljavina se očekuju i u većem dijelu zemlje. Intenzivnije padavine se ipak očekuju u istočnim i sjeveroistočnim dijelovima, gdje će biti i očekuje se pojava grada. Nešto manje oblačnosti i više sunčanih perioda i uglavnom bez padavina u jugozapadnim područjima i u Hercegovini. Jutarnja temperatura od 11 do 18, na jugu do 21, a najviša dnevna od 21 do 30 stepeni. Pratili ste centralni OBN Info. Hvala vam za pažnju i doviđenja.